Luka Kotor je u prethodnoj godini, uknjiživši bruto dobit od gotovo 1 milion eura, ostvarila novi poslovni rekord. Broj putnika u tom periodu uvećan je za preko 28%, dok broj brodova i jahti koji su uplovili u Kotorsku luku takođe bilježi značajan porast. Ovi rezultati posebno su značajni za Kotorsku turističku organizaciju, što je potvrdio i njen direktor Mirza Krcić, kazavši kako je Luka Kotor razvojni pokretač grada. Krcić je, navodeći da postoje indicije o privatizaciji kompanije, naglasio da bi po opštinu Kotor bila pogubna prodaja luke. Moramo svi biti svjesni u gradu da ne bi bilo ništa da nije Luke Kotor. Dakle, Luka Kotor sa svojim rezultatima, a ove godine je planiralo da će dovesti oko 300.000 putnika, iduće godine, odnosno do 2015. pola miliona, moramo biti svjesni te činjenice. Postoje neki, hajde da kažemo, poluzvanične indicije da se Luka Kotor privatizuje nakon isteka koncesije 2015. godine. Moj lični stav, a i na kraju krajeva institucije koje predstavljaju, da to ne smijemo da dopustimo na način da Luka Kotor, to jeste opština Kotor kao većinski vlasnik koji ima 57% akcija, preda vlasništvo nekom drugom sa strane. Nisam protiv ulaska stranog kapitala, može u onom dijelu gdje smo da bude manjinski akcionar, ali nikako većinski. Krcić smatra da razvojne projekte mogu da iznesu opština Kotor, luka i turističke organizacije. Izgradnja lifta, valorizaciju bedema, sve to možemo mi, i turistička organizacija Kotor, i opština Kotor, i Luka Kotor, kreditnim zaduženjem da poboljšavaju infrastrukturu u gradu. Opozicioni i odbornici vladajućih stranaka, smatra Krcić, moraju biti svjesni značaja Luke, zadržavajući rukovođenje nad ovom uspješnom kotorskom kompanijom. Veoma je bitno da budemo gospodari svoje sudbine. Dakle, veoma bitno da ovi rezultati koji su postignuti, dakle oko 2 miliona eura koje je postigla obrt Luka Kotor, od toga opština Kotor ima dividendu od pola miliona eura, do prije 3 godine imala oko 100.000, na koji način ćemo to mi da iskoristimo, sve to na nama. Dakle, veoma je bitno da odbornici Kotorskog parlamenta budu svjesni, i vlast i opozicija, da, jer oni odlučuju u krajnjoj liniji koja će biti vlasnička struktura Luke Kotor, budu svjesni, moja je sugestija, da kontrolni paket od 57% zadržimo. Dakle, jedna snažna poruka s moje strane i od strane turističke organizacije Kotor, da ne diramo ono što nam je zdravo.